U cilju omogućavanja što jednostavnije pripreme zdrave prilagođene hrane, a uz podršku Njemačke fondacije, ASB i opštinske uprave Teslić, korisnicima Tesličkog udruženja za pomoć djeci sa posebnim potrebama uručeni su blenderi. Pa mogu vam reći da će puno da znači, kao men, mome djetetu, a tako i ostaloj djeci. Ja se želim da ovim putem da zahvalim stručnom timu, našem načelniku Milanu Miličeviću u ime svih roditelja naše djece. U Udruženju za pomoć djeci sa posebnim potrebama ističu da su posebno ponosni na činjenicu da ove godine paralelno realizuju više različitih projekata. Jedan od projekata jeste i saradnja sa ASB agencijom iz Njemačke, čije je sjedište u Sarajevu, kao i sa opštinskom upravom Teslić. Mi smo prepoznati kao od opštinske uprave kao jedno od odjeljenja koje dobro radi, tako da smo kroz njihovu podršku nabavili 50 ove blendera koji smo jedan dio danas podijelili roditeljima i djeci koji su mogli da dođu, dok ostatak blendera će biti podijeljen na terenu našim korisnicima. Drugi dio projekta sa fondacijom ASB podrazumijeva kompletno renoviranje prostorija ovog udruženja uz učešće sredstava opštine Teslić u iznosu od 30%, istakao je načelnik ove opštine Milan Miličević. To će omogućiti naravno mnogo bolje uslove za rad sa ovim ljudima kojima je to potrebno, a zahvaljujući volonterima koji rade u udruženju od ljekarskog stručnog osoblja do ostalog dijela stručnog tima, ovdje će u sklopu tog projekta biti i radionice na kojima će roditelji i djeca učiti o načinu pripreme tih zdravih obroka za koji su ovi blenderi na kraju krajeva i potrebni. Ovom prilikom Miličević je najavio i nastavak saradnje sa fondacijom ASB sa kojom je već realizovan projekat dodjele plastenika, a za narednu godinu planirana je i rekonstrukcija prostorija Tesličkog udruženja slijepih i slabovidih osoba.